Na sljedećoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, koja je zakazana za 12. decembar, pred poslanicima bi trebalo da se nađe predlog budžeta za sljedeću godinu, čiji okvir je 5 milijardi 735 miliona maraka. Budžetom je predviđeno povećanje izdvajanja za penzije u okviru redovnog usklađivanja. O tome jutros govorimo sa predsjednikom Udruženja penzionera Republike Srpske, Ratkom Trifunovićem. Gospodine Trifunoviću, dobro vam jutro i hvala vam što ste gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, Tanja, vama i ekipu studiju, kao i gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Za sada najavljeno je povećanje penzija od januara za 9% na osnovu redovnog usklađivanja plata i penzija. U budžetu je planirano oko 130 miliona maraka više za penzionere. Kako je premijer Radovan Višković rekao, to je najveća stavka na rashodovnoj strani. Šta vi kažete na ovo? Pa, prema odredbama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, predviđeno je da se svakoga januara početkom godine penzije usklađuju, odnosno povećavaju na osnovu parametara koeficijenta rasta prosječnih cijena i procenta rasta prosječnih plata u Republici Srpskoj za prethodnu godinu. To se znači radi o parametrima koji će biti iz 2023. godinu, i kad se ti parametri u januaru slože, 50% tih parametara zajedno čine osnovicu za redovno usklađivanje, odnosno povećanje penzija za tekuću narednu 2024. godinu. Koliko će to biti, evo, različito procjene, govori se o 90%. Mi smo imali razgovor sa predsjednikom vlade Republike Srpske i ministrom financija Zoranom Vidovićem 24. novembra i dogovoreno da bi bilo dobro da to povećanje, odnosno usklađivanje, ne bude manje od 10%. Koliko će to biti, to će tek u januaru moći vlada donese odluku kada se ovi parametri o kojima sam govorio objave javno u službenom glasniku. Jer se svaki mjesec objavljuju parametri. Za svaki mjesec posebno i za broj mjeseci prethodni. Za 10 mjeseci 2023. ti parametri zajedno čine 18%, znači bilo povećanje 9%. E, kako će se to razvijati u 11. prošlom mjesecu i ovom tekućem 12. To ćemo to vidjeti. Tek će se doneti odluka u januaru mjesecu 2024. godine za povećanje januarske penzije. Pomenuli ste razgovor sa premijerom Radovanom Viškovićem i sa ministarkom financija Zoranom Vidoviću. U kakvoj atmosferi je prošao taj sastanak? Da je razgovor, kao i svi razgovori koji mi vodimo sa predsjednikom vlade i svim ministrima u vladi sa kojima sarađujemo, to je prije svega naš resorni ministar Danijel Jegić, gospođa Vidović, ministrica financija, ministar zdravlja Alen Šerenić, imamo vrlo, vrlo, vrlo korektne razgovore i veliko razumijevanje kad su u pitanju problemi penzionera, prije svega materijalni položaj i zdravstvena zaštita penzionera. Kada je reč o pravima penzionera u sljedećoj godini, prije svega kada je reč o banjskoj rehabilitaciji, kakav je plan? Imate li podatke koliko sredstava će biti izdvojeno za ovu namjenu? Pa još uvijek nije utvrđeno koji iznos će biti odobren. Dogovoreno je da će biti ta sredstva planirana, da se i iduće godine određeni broj penzionera pošalje na 10-dnevno banjsko-klimatski oporavak u jednoj od 5 banja sa kojima udruženje penzionera ima ugovore, a koliko će taj iznos biti. Ove godine smo poslali više od 1000 penzionera. Ja se nadam da iduće godine nećemo poslati manje, nego samo više i možda znatno više. Upravo sam htjela vas pitam koliko zapravo penzioneri koriste ovu mogućnost. Jesu li zainteresovani za banjsku rehabilitaciju? To je velika konkurencija za odlazak u banjsku klimatsku rehabilitaciju po programu vlade. Vlada dodijeljuje sredstva Udruženju penzionera Republike Srpske i Udruženje penzionera Republike Srpske sklapa ugovor sa 5 banja sa kojima ove godine to imamo. To je Banja Vrućica, Kulaši, Mlječanica, Kozarska Dubica, Dvorovi ili na Vlasu u Višegradu. I naravno, za jedno mjesto ima po 200-300 prijavljenih, a mi imamo pravilnik na osnovu kojega se pravi bod lista, rang lista, i prema rang listi svako udruženje s razmjernom broju penzionera koje ima dobija taj broj i sa te rang liste tih plasirane, tako da kažem, šalje u jednu od tih banja, zavisi od izbora samog penzionera u koju banju želi da ide na oporavak i rehabilitaciju. Kako biste vi ocijenili izdvajanje za penzionere u ovoj godini, od januara pa do danas? Pa u 2023. godini, znači, penzije su povećane za 13%. Ako kažemo da ćemo sad već 9 ili 10%, to je znači u toku 12 mjeseci penzije će biti povećane 22-23%.
A moram još i da kažem i da naglasim i da se pohvalim da je u vreme mandata predsjednika Viškovića, prvi mandat je trajao 4 godine, ovo je 5. godina, odnosno 1. godina drugoga mandata, penzije su povećane za 50%. To su najveća povećanja koja su do sad bila u istoriji postojanja Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske i Udruženja penzionera Republike Srpske. Da li vi u 2024. godini očekujete, osim ovog povećanja penzija u januaru, da li očekujete još jedno vanredno povećanje, bar još jedno, tokom godine? Naravno, i o toj temi smo razgovarali na ovom sastanku koju sam pomenuo i mi očekujemo da će vlada tokom 2024. godine naći sredstava da se penzije još jedan put vanredno povećaju obzirom na to kako će se stanje razvijati, pogotovo ako se dogovori iznos najniže cijene rada, poveća on. Ako se povećava najniži iznos cijene rada, povećavaju se i druge plate, tako da će priliv doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje biti veći i bit će sredstava da se penzije tokom godine i vanredno povećaju u 2024. godini. Gospodin Višković nedavno izjavio da isplata penzija prvi prioritet Republike Srpske i, kako kaže, svaki mjesec u Republici Srpskoj prvo se isplaćaju penzije pa se onda podmiruju ostale obaveze. Što nam to govori o odnosu premijera i institucija prema penzionerima u Republici Srpskoj i o sluhu za vaše inicijative? Penzioneri Republike Srpske, odnosno Udruženje penzionera Republike Srpske, je u vrijeme mandata gospođe Željke Cvijanović kao predsjednice vlade je 2016. prešlo na trezorski isplatu penzija. Prije toga penzije su isplaćivane iz doprinosa koje je prikupljio fond. I često puta se događalo da se kredit koji je uzet da bi se penzije isplatile za prethodni mjesec i na otplati, a već dospijeva isplata druge penzije i mora se uzeti drugi kredit. I zahvaljujući upornosti i odlučnosti tadašnje predsjednice vlade, gospođe Željke Cvijanović, mi smo prešli na isplatu penzija na trezor. I penzije se isplaćuju bez obzira koliko je doprinosa naplaćeno. Znači, mi smo u prvom prioritetu isplate prema zakonu o budžetskom poslovanju. Do 10. u mjesecu se isplaćaju penzije penzionerima. A one nikad nisu isplaćene 10. Najkasnije su isplaćene 7. Nekad čak i 2. u mjesecu. Ove godine je najavljeno već je prije Božića, znači 4. 5. će biti isplaćene. Jer mi smo zaista privilegovani kad se riječ o penzionerima u pristupu i odnosu naše vlade prema penzionerima. Tek poslije nas, na red, poslije 10. dolaze na red isplate porodice 4+ djeteta, poslije 20. dolaze na red isplate boračke kategorije i tek kasnije dolaze ostali budžetski korisnici. Naši penzioneri su u tom smislu privilegovani i uvažavani kod naše vlade, jer mi spadamo u grupu građana koja je zaista odgovorna prema svojoj republici, jer smo, da kažem, učestvovali u stvaranju Republike Srpske. Od penzionera 220 i nešto hiljada koji žive u Republici Srpskoj, svaki drugi je učesnik odbrane od Otečinskog rata. I Udruženje penzionera se brine da mu pomogne, da mu ga pošalje u banju i na kraju da pomogne njegove porodici kad on ode sa ovoga svijeta, odnosno isplati posmrtninu, pogrebne troškove za tog umrlog penzionera borca. 500 maraka izbacuje fond, evo, a Udruženje penzionera Banjaluka dodaje još 600 maraka, tako da se svaki penzioner, uključujući znači i borca, može pristojno sahraniti. I evo, na kraju ovog razgovora moram da vas pitam i za podršku koju Udruženje penzionera nekoliko navrata dalo institucijama Republike Srpske, dalo predsjedniku Republike Srpske i direktoru službenog glasnika pre svega u procesu koji se vodi pred sudom BiH protiv njih. Pred nama je ročište, 6. decembra je zakazano ročište u procesu protiv Dodika i Lukića. Penzioneri bezrezervno podržavaju institucije Republike Srpske, a predsjednik Republike je institucija Republike Srpske, znači ustavna institucija, i mi stojimo u odbrani svih institucija, uključujući i predsjednika Republike. Ne može predsjednik Republike biti odgovoran zato što izvršava svoju ustavnu nadležnost, što proglašava zakon koji je donijela Narodna skupština, također izabrana voljom građana Republike Srpske, kao što je i predsjednik Republike izabran voljom građana. On je po ustavu i zakon dužan da potpiše ukaz o proglašenju toga zakona. A direktor službenog glasnika je dužan da taj
da i ukazi taj zakon, objavi. To je njihova zakonska i ustavna obaveza. Oni kad ne bi to uradili, bili bi odgovorni prema Ustavu i zakonima Republike Srpske. A ne mogu biti suđeni na osnovu mišljenja jednog neimenovanog stranca koji će na komadu papira napisati ko ne poštuje moje odluke, on je krivično odgovoran. Mene zaista iznenađuje da organi Bosne i Hercegovine, uključujući sud Bosne i Hercegovine, ne poštuju ustav vlastite države, nego sude po mišljenju jednog neimenovanog stranca. To je zaista nonsens, primjer zloupotrebe međunarodnog prava od strane i institucija Bosne i Hercegovine i pojedinaca iz takozvane međunarodne zajednice. Udruženje penzionera bezrezervno podržava predsjednika Republike kao instituciju Milorada Dodika, direktora službenog glasnika i sve one ljude koji predsjednika vlade, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske i sve ostale kojima su uvedene sankcije, mi stojimo za njih, jer oni rade svoj posao u interesu i po zakonima i ustavu i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i Dejtonskog sporazuma. Znači, oni štite Dejtonski sporazum, a ovi koji vode i pokreću procese protiv predsjednika Republike, oni krše Dejtonski mirovni sporazum, a to imputiraju predsjedniku Republike. Zaista je jedan nonsens u međunarodnom pravu, ne zapamćen da se tako pojedinci iz te međunarodne u navodnicima zajednice mogu tako ponašati, a da im zvanične institucije i organi Bosne i Hercegovine to dozvoljavaju. Hvala gospodine Trifunoviću na vremenu koje ste izdvojili za ovo rano gostovanje u jutarnjem programu. Hvala i vama na pozivu.